Opština Ruma nastavlja sa prelaskom na ekonomičnija i ekološki prihvatljivija goriva, pa je tako u toku postupak izbora izvođača radova za izgradnju proizvodno-distributivnog sistema daljinskog grejanja sektora Centar Jug u Rumi, kao i rekonstrukciju i dogradnju toplovoda bruto površine 24 metra kvadratna. Još jedan vid naše borbe za zaštitu životne sredine, za zaštitu pre svega čistoće i kvaliteta vazduha. Prelaskom zaista ovim učešćem na ovom konkursu i dobijanjem sredstava mi prelazimo kompletna Ruma, odnosno veći deo, izuzev jedne manje kotlarnice koja će biti samo rezervnog karaktera, prelazi sa mazuta na korišćenje gasa. Procenjena vrednost nabavke je skoro 20 miliona 380 hiljada, a 15 miliona je za ovu namenu dobijeno od Ministarstva zaštite životne sredine. Nadležni ukazuju na ekološke i ekonomske benefite prelaska sa mazuta na gas. Time se znatno čuva, odnosno i štiti kvalitet vazduha, a samim tim i ovaj energent koji više nije toliko popularan i čija cena znatno varira, izlazi iz upotrebe, a samim tim i naši sugrađani koji koriste ove kotlarnice će imati kvalitetnije i bolje grejanje. Samim tim, jer grejanje na gas je mnogo kvalitetnije, stabilnije i cena je mnogo urednija i fleksibilnija. Podsetimo, Ruma je tokom protekog perioda izgradila i dve nove kotlarnice, kotlarnicu Tivol i kotlarnicu Solidarnost, te će izgradnjom kotlarnice Centar Jug prelazak na gas u sistemu daljinskog grejanja biti u potpunosti zaokružen.